Na kursu dizajn korporativnog identiteta bavit ćemo se poznavanjem dizajna za grafičke proizvode, pre svega razvojem ukupnog vizualnog identiteta jedne kompanije, jedne firme. To ćemo raditi kroz nekoliko faza i preko poznavanja dizajnerskog procesa, od razvoja ideje pa sve do finalnog produkta, odnosno u ovom slučaju to je grafička knjiga standarda. A poseban element ovog dizajna, odnosno ovog dizajnerskog kursa, bit će odnos između klijenta i dizajnera. Odnosno, naučit ćete na koji način možete i kojim veštinama da svoju ideju najbolje plasirate klijentu kako bi on tu ideju prihvatio i naravno vaš dizajn bio ostvaren, što i jeste cilj uopšte dizajnerskog procesa.